Ovo je najveći turnir koji se organizuje povodom slave mesne zajednice naselja Banovci Dunav Vidovdana. Učestvuju tri velemajstora Boško Abramović, Borko Lajtheim i Milko Popčev, kao i veliki broj Inter i Fidem majstora, a posebno raduju veliki broj mladih šahista. Učesnike turnira i gosta je najprej pozdravio Miodrag Stanković, predsjednik šah kluba Banovci Dunav, koji je organizator turnira, a potom je Goran Jović, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova, izvanično ga otvorio. Ja vam želim svima ugodan boravak na ovom turniru koji traje do 5. jula, da se u našoj opštini lepo osjećate, da ponovo dođete i da širite lepe stvari kada je u pitanju naša opština. Ovo je opština otvorenog srca i tako se ovdje i osjećajte, i što god možda i u ovom momentu ne bude bilo na ovom turniru lepo, znajte da je to samo možda stvar nekih okolnosti, a ne namere. Posebno mesto na otvaranju turnira je imala Rada Žugić, osnivač i prvi predsjednik šah kluba Banovci Dunav, koja je sa dosta emocija se obratila šahistima i izrazila nadu da će turnir dugo trajati. 20 godina je dug period i meni je mnogo drago što ovaj šah klub i dalje postoji i dalje radi. Ja vam želim svu sreću i dalje napredak u ovu mladu decu, da dostignete, jednog dana budete naši promoteri i Banovaca i opštine Stara Pazova. Želim vam srećan turnir i puno uspeha u radu, privatno i u vašim šahovskim turnirima. Predsjednik kluba Banovci Dunav Miodrag Stanković je predao poklone i zahvalnice Radi Žugić i Goranu Joviću, a poklon je za predsjednika opštine Stara Pazova imao i predstavnik iz Moldavije. Potom su Rada Žugić i Goran Jović povukli prvi potez, čime je označen početak turnira. Igra se švajcarski sistem, 7 kola, a sve partije se igraju u prostorijama osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima.